Zamislite samo da u tom trenutku nisam bio prisutan kada je dijete otvorilo vrata i šta se je moglo sve desiti. Na svu sreću ja sam bio tu, nije se ništa ružno desilo, ali ova poruka je veoma uznemirujuća i potpuno nepotrebna u našoj političkoj borbi. Ja moram povući jednu paralelu. Ovo nije prvi slučaj napada na Bojana Ninkovića, na predsjednika opštinskog odbora Srpske demokratske stranke Pale. To se dešava već više od godinu dana. Podsjetit ću vas na kompromitujuće i prijeteće poruke tokom prošle godine, sve dokumentovano u policiji i Centru javne bezbjednosti. 28. marta ove godine također lupaju se prozori na mojoj porodičnoj kući. Odmah posle izjava i saopštenja Srpske demokratske stranke da smo protiv prodaje nekretnina, zemlje i svega ostalog i da smo za zakonito funkcionisanje opštine Pale. Jutros se dešava to, veoma ružna situacija. Također, posle naših saopštenja i podsjećanja aktuelnog načelnika na njegova predizborna obećanja. Poslaću i jasnu poruku političkim neistomišljenicima da ja ostajem na čelu Srpske demokratske stranke, da Srpska demokratska stranka ide dalje sa svojom organizacijom, sa svojim aktivnostima i da ćemo i dalje nastaviti da radimo pošteno, često onako kao što do sada što smo radili, da ćemo podsjećati sve na predizborna obećanja, da ćemo tražiti sve da se radi u interesu građana opštine Pale i da na ovaj način neće zastrašiti mene, bez obzira što ja moram, nažalost ovo moram reći, danas skloniti svoju porodicu, troje maloljetne djece, skloniti sa teritorije opštine Pale.